U Gračanici je danas do 12 sati 581 osobi određena mjera izolacije. Prijave neprekidno pristižu. Dvije osobe su testirane, ali nalazi su bili negativni. Policija vrši kontrolu onih koji su u kućnoj izolaciji. Nažalost, još uvijek ima neodgovornih pojedinaca koji se ne pridržavaju uputa i krše pravila izolacije. Javno preduzeće Komus jučer je počelo sa pranjem i dezinfekcijom ulica i to će raditi i narednih dana. Pored svojih vozila, Komus je angažovao i cisternu vatrogasne jedinice. Smo u toku prethodnih dana intenzivno vršili čišćenje grada. Danas i večeras ćemo nastaviti aktivnosti na pranju i dezinfekciji šireg dijela grada. Zbog nepovoljnih vremenskih uslova i niskih temperatura koji su najavljene za sutra i prekosutra, vjerovatno ćemo ove aktivnosti obustaviti, ali porastom temperatura ove aktivnosti će se nastaviti u narednim danima. Uz pranje grada mi vršimo i dezinfekciju grada sa određenim sredstvima koja će pomoć u ovoj borbi. Posle nas dolazi veterinarska stanica koja će vršiti također dezinfekciju sa sredstvima koje imaju produženi vijek djelovanja i nadamo se da će ove mjere koje smo preduzeli pomoći našim građanima u borbi protiv koronavirusa. Javne zdravstvene ustanove pojačano rade. Formirani su punktovi za trijažu pacijenata. U dane vikenda udvostručen broj timova u službi hitne pomoći. Specijalizanti sa hitne koji specijaliziraju na UKC-u Tuzla se stavili dobrovoljno na raspolaganje direktorici Doma zdravlja Gračanica i rade. Gračanica skoro bez prolaznika. Rade samo apoteke i trgovine kojima je dozvoljen rad.